Poštovani gledalci, pratite vesti za 20. april. Odlukom Skupštine opštine Stara Pazova 19. aprila ove godine raspisani su izbori za članove Saveta mesnih zajednica za 23. maj 2021. godine. Izbori će biti održani u svih 10 mesnih zajednica. Banovci, Dunav, Belegiš, Vojka, Golubinci, Krnješevci, Novi Banovci, Nova Pazova, Stara Pazova, Stari Banovci i Surduk. Pravo predlaganja kandidata, odnosno građanske liste sa kandidatima za člana članove Saveta mesne zajednice imaju svi oni čiju građansku listu ili samostalnog kandidata svojim potpisima podrži 30 birača sa prebivalištem na području mesne zajednice po predlogu za svakog pojedinačnog kandidata na građanskoj listi, odnosno samostalnog kandidata. Odlukom o raspisivanju izbora propisani su svi zakonski rokovi, a izborne radnje teku od 20. aprila. Predlog sa prijavom kandidata dostavlja se Komisiji za sprovođenje izbora za Savet mesne zajednice najkasnije u roku od 8 dana od dana propisivanja obrasca, što znači do ponoći 28. aprila ove godine. Obrasci se mogu preuzeti sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova, gde se nalaze i sve ostale informacije u vezi izbora za članove mesne zajednice. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 2965 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 15.562 testirana uzorka, a preminule su još 32 osobe. Na respiratore se nalazi 219 pacijenata, a ukupno je na bolničkom lečenju 6.512, pokazuju najnoviji podaci Ministarstva zdravlja. Na pazovačkim bazenima danas nije bilo vakcinacije građana. Kako saznaje Radio Televizija Stara Pazova, sutra u prepodnevnoj smeni će se vršiti revakcinacija, dok će se vakcinacija sugrađana obaviti u popodnevnoj smeni. Predviđeno je oko 200 doza za sutrašnju imunizaciju. Što se tiče najnovijih podataka o koronavirusu, prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u posljednja 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je još 43 novozaraženih, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 647. U Beogradu i Novom Sadu od danas, a od srede u celoj Srbiji, bit će moguća vakcinacija Pfizer vakcinom bez zakazivanja, potvrđeno je RTS-u u vladi Srbije. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar i regionalni direktor Svetske zdravstvene organizacije za Evropu Hans Kluge posjetili su danas Institut Torlak, u kojem bi za oko mjesec dana trebalo da počne prva faza proizvodnje ruske vakcine Sputnik V. Jedini izlaz iz ove situacije je da budemo zajedno solidarni, da pomažemo jedni drugima, a Srbija je primjer u svetu kako se to radi, rekao je Kluge. On je najavio da će Svjetska zdravstvena organizacija nastaviti da sarađuje sa Srbijom, a posebno pohvalio opredeljenje predsjednika Aleksandra Vučića da uloži sredstva u dalji razvoj instituta Torlak. Bezbednostno-informativna agencija podnela je danas trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu krivičnu prijavu protiv Milana Dumanovića zbog postojanja sumnje da je prijavljen i počinio krivično delo izazivanje panike i nereda iz člana 343 stav 2 u vezi sa stavom 1 Krivičnog zakonika Republike Srbije. Imenovani je dana 18. aprila 2021. godine gostujući u emisiji Utisak nedelje autora Olje Bećković, koja je javno emitovana na televiziji Nova S u periodu od 21 do 23 časova, u više navrata iznosio tvrdnje koje se odnose na Bezbednostno-informativnu agenciju, ponavljajući više puta rečenicu "novac od droge dele SNS i BIA". Navodi Dumanovića predstavljaju pokušaj širenja panike kod građana, plasiranjem dezinformacija, a u cilju slabljenja integriteta i autoriteta Nacionalne službe bezbednosti. Također time je značajno omeo sprovođenje mera BIA na zaštiti bezbednosti Republike Srbije od trenutno izraženih pretnji, posebno organizovanog kriminala, stvaranjem nezadovoljstva, revolta i neodobravanja prema BIA, čime se ujedno slabi poverenje i podrška građana tim merama. Uporedo sa pomenutom krivičnom prijavom, direktor Bezbednostno-informativne agencije Bratislav Gašić podneo je ličnu krivičnu prijavu protiv pomenutog Dumanovića, a zbog uvreda izrečenih na njegov račun.
Ruska kompanija RŽD International završila je građevinske radove na izgradnji najdužeg železničkog vijadukta u Srbiji u plavnom delu Dunava i prvog tunela bez zastora, Čortanovci više od pola godine pre planiranih rokova. RŽD International nastavlja radove na izgradnji i rekonstrukciji železničke pruge na deonici Stara Pazova-Novi Sad, pruge Beograd-Budimpešta, panevropskog saobraćajnog koridora. Nakon završetka svih radova u skladu sa projektom, putnički vozovi će na ovoj deonici moći da razvijaju brzinu do 200 km na čas, a teretni do 130 km na čas. Rezerve svih komponenata krvi su na minimumu ne samo eritrocita i trombocita, već i komponenata koje imaju duži rok čuvanja, saopštio Institut za transfuziju krvi i apelovao na građane da se priključe akcijama dobrovoljnog davanja. Radi održavanja stabilnih zaliha, Zavod poziva dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa sa naglaskom na davaoce krvnih grupa sa negativnim RH faktorom da ukoliko su zdravi daju krv. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće u subotu 24. aprila u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u vremenu od 9 do 13 časova. Akciju organizuju Crveni krst opštine Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi uz sve mere prevencije od COVID-19. Džingis Khan i stvaranje savremenog sveta, naziv je izložbe kostima i skica Tijane Sićević, scenskog kostimografa i master scenografa iz Beograda, koji izlaže u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi. Radovi su inspirisani istoimenim delom američkog antropologa i etnologa Jacka Weatherforda o nastanku mongolske kulture, a ova mlada umetnica je od recikliranih materijala napravila tri jedinstvena kostima. Prvi je Džingis Khan, drugi je njegova žena, a treći njihov sin. Publika može u Pazovačkoj galeriji do kraja aprila da pogleda i kostimografske skice koje prikazuju put od ideje do realizacije kostima i na taj način zaviri u svet istorije, mongolske kulture i onog što ona sada predstavlja u savremenom svetu. U 26. vanrednom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac će sutra ugostiti ekipu Novog Sada 1921. Radnički će igrati protiv Slobode u Donjem Tovarniku, Jadran će gostovati u Kaću, dok će Sremac dočekati ekipu Borca iz Šajkaša. Sve utakmice počinju u 16:30. Sutra će biti promenljivo oblačno, u većini mesta suvo sa dužim periodima sunčanog vremena uz retku pojavu kratkotrajne kiše, vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura do 7, a maksimalna dnevna do 19 stepeni. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.